Zašli naš novi video? Hoćeš se pokazati tamo? Evo ja sam, ovdje sam. Šta ćemo raditi danas? Danas ćemo igrati Igrat ćemo uz futbal u sobi. Ja ću biti tim i on će biti tim. Igrat ćemo A koji protiv ćeš biti ti? Sarajeva. Sarajevo, ti ćeš biti Sarajevo, evo ja ću biti Želju. Za koga vi navijate, napišite, za Sarajevo ili Želju? Pišite u komentar. Može. Ali mi igramo na jedan gol, imamo Da. svoja pravila. Znači, nema kornera, nema ništa, A samo... to smo prije. Pa dobro, da znaju. Da. Igramo do koliko ćemo igrati? Do jedan. Do 11. Ko prije stigne do 11 golova, on je On je pobjednik. pobjednik. Ako završimo Ako 10, 10, 10, onaj onda ne je riješi. nerješeno. Evo. Ko će imati prvu loptu? Čekaj Boja. da malo pomjerim Boja, ovaj. zato što se treba manji. Zato što si ti manji. Dobro. Inače, navijam za žijelj. Ja ne vidim da stvari. Ali u nekom drugom svijetu. Ali... Ajde, kvočnimo Ja ti. navijam za Sarajevo. A ti ne vidim sve, ti se Pa boja. dobro, ne vezuje, sad igram za žijelj. Ali... Počela je utakmica, pa gdje igram, na grbavcu ili na košu? Na koše. Na košu se igra utakmica Sarajevo Željezničar. Napadaju Sarajevo, a 1-0, vode Pitačići. Evo ti. 1-0, Želja se bori za opstanak u Premier ligi. BH, napada Sarajevo. Šta je ovo bio? Štilić, Štilić, Pekrić. Jule Bekić je promašio. Odbranio se Željo. Napalo je Sarajevo kontri. Ja. Ovo napada Sarajevo. Evo prilike za Željo. Jedan, jedan. Ule Biščević. Kakav to? A sad Biščević igrao prije 20 godina. A ne znam nikoga, sad znam toga. Napada Sarajevo. Šta je ovo? Kako prilika imaju, ali ne znaju dati gore. Šta je ovo? Želja vodi 2-1. Proključuje jug. Želja, želja. A stativa Sarajevo, Sarajevo se slomi napravi. Evo ga, 2-2. Sena Drepo. Kako se zove onaj Niger, jedan što se igra? Olivira. Oliveira, hajde. Oliveira. 3-2, Oliveira opet. Znači, kao malo se gula skrije. Hajde, napad opet sada. Juhuj, kroz pišuć. Koliko je? 4-2. 4-2. 4-2 vodi. Sejeo. Tri lopta, četvrta. Stativa, napadaju. Može u žedu, zvrate. Evo izmjena na golu željezničara. I 5-2 vodi Sarajevo. Ulazi veteran Radan Gušo. Ulazi Brkić. I go. Juuu, 6-2, Sarajevo je počelo lupati ženi po tuzovima. Ajde, ajde, probaj uzeti. Pomijeću. Evo ga, Štilić napada, uzme lupu, ne pa, ništa, ništa. Gubim se, gubim se, vidite ovo. Go. 7-2. Pa igra to Sarajevo, je li moguće? 8-2. Kako lupa? Moramo da... Malo, kakva izmjena u ovom želji, jer... Znači, kada mi nam Ula, se neki... neki Jure, gu! grčač. Jure, gu, ali ušu! Ušao je neki grčić. Evo ga, 8-3, jel 8-3? Ušao je neki grčić. Grčić. Maš. 8. Evo, gu, 8-4-2, gole, dao, Jure, gu. Hajde, Grbović ulazi. Ulazi, sreluje se. Kako gu se gura, ovaj mali, brate, nemoj ga će skidati. Sarajevo.
moj gol. 8-8. 8-5. 8-5. Smanjujem. Željo. Oh. Evo da gradi s opet gulom. 8-6. Stiži je željo. Mora se Sarajevo. Au, 9-6. Sarajevo se gradi. Hop. 9-7. Ušao neki jac. Ušao je moj jac. Neki jac. Igra jac dao gol! Jac igra, ako igra za Sarajevo. 10, koliko je? 10, 7. Ja. 10-8, može li Žedo stići do izjednačenja? I ništa, brani se Železniča. 10-9, evo prilike ko da gol. Ako da Sarajevo pobjedilo je, ako Željo bit će nerješeno. Gol! Ej, stativa bio. Jo! Branimo se ko žepče limona. Jo. Jedan se napada. Ha? Ulazi Brčić. Ovaj Brčić nekakav. Jo, bravo, niste Željo. Ko žepa. Oh. Žeđe, evo ga. Može li doći? Evo ga. Kakav ukrijet. Deset! Oj, faul! Šta faul, brate? Var, kakav var? Bo ne pika se. Ja sam dao gol. Upa, uspjeli smo, ej. Da stignemo. E, moramo, generalni sponsor ovog videa. Sky. Oranđe. Oće bolj još jedan. Pa ne znam, dosta za danas. Ajde. Vidimo se. Vidimo se. Drugi put, pa već bacite taj neki like. Super. Like, super. Nismo nešto, ali trudimo se. Ako bude našlo do 400, ako ne bude, ja ću vam prebiti. Ko ćeš da preba? Koga ćeš prebiti? Ne možeš nikoga prebijati. Ja ću vaše djete prebiti kako vi snimate. Dobro je, ba, beži. Hajde, čao, vidimo se.